Pratite Topa 1, ja sam Nevena Cvijević, ovo su najvažnije vijesti. Sinđelić izručen Hrvatskoj. Stjepović osumnjičen za pranje novca. Knežević objavio novi snimak. Sjutra kišovito. Svjedok saradnik u slučaju pokušaja terorizma Saša Sinđelić izručen Hrvatskoj potvrdila je uprava policije. Sinđelić je iz zatvora u Spužu prebačen na aerodrom odakle uz jake bezbjednosne mjere ukrcan u avion kojim je prebačen u Hrvatsku javlja Standard. Sinđelić je u Hrvatskoj za teško ubistvo osuđen na 21 godinu zatvora, a suđeno mu je u odsustvu. Specijalni tužilac ranije izjavio da smatra da će Sinđelić u Hrvatskoj biti ponovljeno suđenje. Predsjednik vlade Duško Marković kazao je da niko ne vodi sistemski progon nad funkcionerima Demokratskog fronta, odgovorivši na poslaničko pitanje jednog od lidera DF-a, Andrije Mandića. Marković je pozvao na dijalog, Mandić odgovorio da ih on zove na dijalog, a nijedan zahtjev DF-a neće da prihvate. Da tužilaštvo uzvraća tako što pronalazi posle 9 mjeseci navodno neke notese gdje se nalazi ime Nebojše Medovića, 9 mjeseci nakon odlaska Duška Kneževića, izmišlja i podmeće kako bi se nanijela šteta opozicionom poslaniku. A ako zaista želite da dođete do rješenja, moj predlog je da se sjedne za sto. I da bude jasno, vlada koju vodim nema luksuz da rješava međusobne nesporazume i lična nezadovoljstva, niti da daje političke ocjene u odnosu na rješenja koja se donose u parlamentu, u kojima sami učestvuje. Marković je u okviru premijerskog sata, odgovarajući na pitanje poslanice Danijele Pavićević, vezano za ubistvo glavnog i odgovornog urednika Dana Duška Jovanovića, ponovio više puta iznešeni stav da su sva ovlašćenja i odgovornosti data državnom tužiloštvu koje vodi postupak od njegovog začetka. Premijer je kazao da je laž i neljudska podvala da je ikada prijetio Dušku Jovanoviću i dodao da tužiloštvo treba da utvrdi da li je bilo propusta u slučaju ubistva glavnog i odgovornog urednika Dana. Premijer Duško Marković najavio je da će narednih dana obnoviti pregovore sa Mitropolijom Crnogorsko-Primorskom o predlogu zakona o slobodi vjeroispovijesti. Marković ističe da na prvom sastanku nije bilo razumijevanja, te da bi bilo dobro da na narednom dođu do saglasnosti. Vjerovatno narednih nekoliko dana ćemo taj dijalog obnoviti. Ako bude saglasnosti, to je dobro. Ako ne bude, vlada ide sa predlogom zakona prema Skupštini. Priprema li se to vlast koja je posljednjih 30 godina doprinijela razaranju i pljački stotina preduzeća, ostavivši desetine hiljada radnika bez hljeba i posla, da opljačka i otme hramove crkve Božije da bi stvarala svoju bezbožnu partijsku crkvu, saopšteno iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Oni su reagovali na navode premijera Duška Markovića, koji je između ostalog rekao da će parlamentu dostaviti prijedlog zakona o slobodi vjeroispovijesti, ukoliko i pored dijaloga ne obezbijedi saglasnost Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Specijalno državno tužilaštvo je proširilo istragu protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice Slavoljuba Stijepovića zbog sumnje da je počinio krivično djelo pranje novca putem pomaganja. Tužilaštvo je, kako prenosi Dan, tokom istrage došlo do saznanja da je Stijepović mimo novca koji mu je predao Duško Knežević, a u čemu je objavljen snimak, uzimao još novca. On će prema saznanjima tog lista biti saslušan u narednih nekoliko dana zbog sumnje da je oprao 30.000 eura koje je uzeo od Duška Kneževića. Ispitno ročište u slučaju izručenja Duška Kneževića bit će održano sutra, saopšteno je novo M iz Britanskog ministarstva pravde. Iz tog ministarstva kažu da su od Crne Gore dobili svu potrebnu dokumentaciju. 31. oktobra će se održati ispitno ročište. Nakon toga bit će zakazano 5-dnevno saslušanje za koje još nije određen tačan datum, saopštili su iz Britanskog ministarstva pravde. A više državna tužiteljka Vesna Jovićević, ozbiljeni kandidat za VDT, piše borba, pozvavši se na izvore u DPS-u. Iza nje je struja koja je unutar DPS-a bila protiv ostanka Ivice Stankovića. Narednih dana bi Jovićevićka trebalo da preda kandidaturu i važi za kadar lojalan DPS-u. Iza nje su predmeti ubistva Duške Jovanovića i hapšenja Radovana Aleksića. Jovićević je, tvrdi borba, učestvovala u prikrivanju činjenica vezanih za ubistvo Jovanovića. Veliki broj nerješenih ubistava, kao i napada na novinare, u nadležnosti je ili pod kontrolom višeg tužila
tužilaštva u Podgorici kojim ona rukovodi i sa kojeg je spremaju za čelnu tužilačku funkciju. Ambasadori zemalja članica Evropske unije i šef delegacija Ivo Orav ponovo su razgovarali sa članovima Skupštinskog odbora za izborno zakonodavstvo iz opozicije i pitali ih za procjenu da li će u rokovima, odnosno do 15. novembra, biti završen posao. Ambasadori su izrazili očekivanje da opozicija nastavi rad u odboru, ali nisu to dovodili u vezu sa tehničkom vladom, saznaju vijesti. Momo Koprivica i Danilo Šaranović iz Demokrata kazali su da DPS opstruira rad odbora. Raško Konjević upozorio je na mogućnost bojkota izbora ako ne bude tehničke vlade. Nedjeljko Rudović je ukazao na brojne afere bez epiloga i činjenice da su u takvim uslovima regularni izbori nemogući. Niko od učesnika nije se zvanično oglašavao ovim povodom. Demokratski front planira da krene samostalnu organizaciju protesta najkasnije krajem novembra, kada bude poznata sudbina odbora za izbornu reformu, kao i tehničke vlade, saznaje Pobjeda. Na ruku organizaciji ide i činjenica da je DPS odbio tehničku vladu, što učešće opozicije u tom tijelu čini besmislenim ukoliko nema nekih drugih skrivenih dogovora ili motiva. Naravno, ostatku opozicije važi poziv da se pridruži, rekao je izvor Pobjede iz DF-a. A veće kadrovske promjene u DPS-u ne treba očekivati u oči kongresa već nakon izbora, smatra programski direktor Građanske alijanse Boris Raonić. Očekujem da će prve promjene biti kadrovske i bit će ponuđene pred naredne izbore i u željenom sastavu nove vlade u kojoj će izvjesno mjesto izgubiti mnoge sada veoma prisutni individue, procjenjuje Raonić. Kongres DPS-a zakazan je za 30. novembar. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je u Briselu da je situacija oko dijaloga Beograda i Prištine mnogo teža nego što izgleda. Nakon susreta lidera Balkana i odlazeće predstavnice Evropske unije Federike Mogherini, Vučić je kazao da ono što je govorio nije bilo prijatno za sve. Moj posao je da brinem o miru i stabilnosti i zato neću da govorim o detaljima, kazao je predsjednik Srbije. Vučić je istakao da je strateški cilj Srbije put ka Evropskoj uniji, ali da se moramo prilagođavati jer je, kako kaže, sudija odlučio da promijeni pravila u toku igre. Vršilac dužnosti ministra spoljnih poslova Albanije Gent Cakaj izjavio je da je važno da vlast u Tirani i sljedeća kosovska vlada imaju zajedničku platformu za dijalog sa Beogradom. Cakaj je naveo da Albanija ima tri glavna stanovišta. U pogledu dijaloga Beograda i Prištine, da Kosovo mora odrediti političku platformu, da Albanija smatra priznanje Kosova ključnim za trajni sporazum i da bi taj sporazum trebalo da odobre Sjedinjene Američke Države i Evropska unija. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik u Briselu je ponovio ne putu u NATO i ne uslovljavanju formiranja vlasti. Postoji konsenzus oko evropskih integracija. Sigurno ne postoji konsenzus oko NATO integracija. Mislim da ovdje u Evropskoj komisiji to i razumiju, ali ostaje problem partnera u Sarajevu koji žele da uslovljavanjem rješavaju pitanje funkcionisanja vlasti, izjavio je Dodik. Sutra promjenjivo do potpuno oblačno, mjestimično kiše, uglavnom od sredine dana. Vjetar slab do umjeren. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 15, najviša dnevna do 22 stepena. Pratili ste Top A1, hvala na pažnji.